Proteklog vikenda škola fudbala Kadiluk Crkvine posjetili su prijateljski klubovi iz Preševa i to OKF Preševo, Bursa Spor i Bukorača. Oni su u toku dvodnevne posjete odigrali niz prijateljskih utakmica, a dogovoreno je i učešće na velikom turniru povodom nacionalne zastave Albanije, koja će se krajem mjeseca novembra održati u gradu Draču. Iako postoji nešto više od godinu i pol dana, škola fudbala Nacional Kadiluk Crkvine do sada je ostvarila veliki uspjeh, a u prilog tome govore i brojne posjete i prijateljski mečevi sa klubovima iz zemlje i regiona. U toku proteklog vikenda ovu školu posjetili su prijatelji iz Preševa, a prema riječima koordinatora kluba Elvedina Hazirovića, ova posjeta nije imala samo sportski karakter, već je ostvarena saradnja na mnogo većem nivou. Pa evo, u proteklom vikendu imali smo čast da ugostimo musafire iz Preševa. Kao plodotvorno je naše saradnje i upoznavanje sa našim prijateljom i bratom Šerifom Junuzijem iz Preševa, koji inače je trener FK Bukorača, a i koordinator ekipe Bursa Spor, koja radi u saradnji sa Bursa Sporom iz Turske. Također bitno je napomenuti da imamo i saradnju sa gospodinom Idris Gaši iz Drača iz Albanije, gdje pokušavamo da naše talente iz našeg kraja što više približimo svim tim menadžerima, prevashodno koji participiraju prema Turskoj, gdje bi mogli da ih i vide i eventualno da ostvarimo neki značajni transfer u te klubove. Kroz taj vid saradnje smo imali za vikend njihov dolazak u Musafirluk, tako da su oni bili kod nas u subotu i nedelju, noćivali su, što je mnogo bitno, konačili kod naših roditelja, drugova, prijatelja iz naše škole fudbala. I pokazali smo da naša škola fudbala nije samo sportska organizacija, već i nešto mnogo šire, jer zaista ovo što se dešavalo proteklog vikenda jeste nešto više od sporta, jer su ostale velike emocije, osjećanja, ljudi su se sprijateljili, izbližili, zatim nova prijateljstva, drugarstva. Tako da ćemo s ovim nastaviti, kao bitno je napomenuti, kao dosta smo stvarili kontakt sa fudbalskim klubom Ušće kod Kraljeva, sada stvarujemo sa fudbalskim klubom Preševo, odnosno Bursa Spor iz Preševa. Također, bitno je ovom prilikom ću napomenuti da je naša škola nakon sve ovih aktivnosti dobili na zvaničan poziv da učestvuje na velikom međunarodnom turniru povodom dana albanske nacionalne zastave, koji će održati 27. 28. 29. novembra u Draču, gdje ćemo mi vrlo rado uzeti učešće sa dve selekcije. I ovom prilikom se želim se posebno zahvalim svim roditeljima koji su dozvolili da dođu njihova djeca u naš kraj, da prenoće i jednostavno verovali da smo mi dobri domaćini. Također, još na samom kraju mi je bitno da se zahvalim gospodinu Šerifu Junuziju i gospodinu Idrizu Gaši, koji su izuzetno veliki naši prijatelji. Škola fudbala Nacional Kadiluk Crkvine osnovana je prošle godine i trenutno broji oko 100 članova.